ovdje. Ovdje. Staša? Ne. Vi se namestite. Smi lepeče. Thank you.
apsolutno se ni milimetar nisu pomerili, naprotiv, oni su se vratili ono što je bilo i dovoljno je da se podsjetimo na sramne okličenice ističnog Aleksandra Vučića, to je juna 95. godine za Srbenovićevu slavu. Srpskih vladara Nemanjića koji su svi imali ime Stefan.